Nakon 11 godina opsežne istrage, UN-ov sud u Hagu je saopćio presudu u slučaju atentata na Refika Haririja. Hizbulah je nevin, a isto tako i Sirija. Više o današnjoj emisiji iz drugog ugla. U ime Boga milostivog, samilosnog, poštovani gledalci, assalamu alaikum i dobar vam dan iz našeg tehranskog studija. Pratite emisiju iz drugog ugla. Tema današnje emisije je nedavno izrečena presuda UN-ovog suda vezano za slučaj ubistva bivšeg libanskog premijera Refika Haririja. Međutim, nakon što je Međunarodni sud oslobodio libanski Hizbulah i Siriju optužbi i odgovornosti za ovaj slučaj, postavlja se pitanje i ostaje nejasno zapravo ko je glavni odgovorni za to ubistvo. Naime, sud nije pristao ni na Hizbulahov prijedlog da se istraže i aktivnosti izraelskog režima i njihova eventualna povezanost s ovim slučajem. Predlažem da pogledamo uvodni prilog, a potom nastavljamo razgovor s našim gostom. Međunarodni sud za dosije atentata na bivšeg libanskog premijera Refika al-Haririja je nakon 11 dugih godina saopštio presudu u kojoj demantuje povezanost libanskog Hizbulaha i Sirije u ovaj slučaj. Atentat na Refika al-Haririja se desio 14. februara 2005. godine, kada je pored bivšeg premijera stradala još 21 osoba. U uvjetima kada su domaći i inostrani neprijatelji libanskog pokreta otpora optuživali Hizbulah i Siriju da su odgovorni za atentat, i zvanični Damask i čelnici Hizbulaha su nebrojeno puta demantirali bilo kakvo učešće u ovom napadu. Po prvi puta Ujedinjene nacije su formirale specijalni sud sa sjedištem u Hagu kako bi pravno obradili jedan teroristički akt. Sud je iniciran 2009. godine, tako da je ova odluka navedenog specijalnog suda pročitana 18. augusta rezultat 11 godina dugog pravnog procesa i istrage. Strukturalno, ovaj sud je preslušao hiljade i hiljade minuta telefonskih razgovora prije atentata na Refika al-Haririja, obavio razgovore sa 297 svjedoka i formirao dosije na 2600 stranica, što zapravo donosi zaključak da je istraga bila izuzetno opsežna, da su pregledane sve moguće opcije i da je na kraju iznesen konačan stav o cijelom slučaju. I pored svih ishitrenih i ciljanih optužbi i kleveta, 11-godišnja međunarodna istraga je potvrdila legitimitet svega onoga što je Hizbulah tvrdio tokom proteklih godina. Presuda suda ne samo da je nevinim proglasila Hizbulah za bilo kakvu umješanost u slučaj atentata na bivšeg libanskog premijera, već je glavni sudija ovog suda u Hagu David Ray tokom izlaganja presude jasno saopštio. Kako pokazuju svjedočanstva i dokumenti, Sed Hasan Nasrullah i Refik al-Hariri su imali izuzetno dobre međusobne odnose. Upravo ova rečenica je pokazala koliko je međunarodna istraga ovog specijalnog suda bila detaljna i temeljita. Još jedna važna tema je proglašenje Sirije nevinom za bilo kakav oblik umiješanja u ovom zločinu. Ovo je jasno saopšteno u konačnoj presudi.
Tokom proteklih godina prozapadno orijentirane struje unutar Libana i njihove mecene iz inostranstva su učinile veliki napor da Siriju predstave odgovornom za cijeli slučaj. Jer nakon svega što se desilo te 2005. godine, Sirija je bila primorana da pod inostranim pritiskom povuče svojih 14.000 vojnika iz Libana. Pa ipak ova presuda još uvijek ima dvije nejasne stvari i potrebno je posvetiti pažnju njenim dimenzijama. Činjenica je da je glavni sudija David Ray otvoreno rekao da je atentat na Refiha al-Haririja bio teroristički napad proveden s posebnim političkim ciljevima. Pa ipak u presudi nije jasno saopšteno ništa o tome koja bi osoba, politička struja, grupacija ili čak regionalni ili međunarodni igrači mogli biti odgovorni za ovaj akt, jer su posjedovali svoje političke interese u cijelom slučaju. Nije saopšteno ko je mogao zapravo imati političke koristi od atentata na Refiha al-Haririja, koji je 10 godina bio premijer Libana. Druga nejasna stvar je zašto je ovaj specijalni sud u Hagu istraživao samo optužbu koja se odnosila na libanski Hizbullah ili njegove pripadnike i nikada nije pristao na Hizbullahov prijedlog da se u okviru istrage obrati pažnja i na aktivnosti izraelskog sionističkog režima i eventualnu povezanost Tel Aviva u ovaj teroristički napad u Bejrutu. Zahvaljujemo kolegi Ateru na uvodnom prilogu, a s nama je danas u studiju gospodin Džafer Kanadbaši, politički analitičar. Gospodine Kanadbaši, assalamu alaikum i dobrodošli u današnju emisiju. U ime svevišnjeg gospodara, hvala vama. Nazivam vama i vašim gledateljima srdačne selame i stojim vam na raspolaganju i nadam se da ću imati jednu pozitivnu analizu. Naravno, zahvaljujemo na odgovoru i za početak nam recite zapravo šta vi mislite o ovoj konačnoj presudi Specijalnog međunarodnog suda za Liban o slučaju atentata na bivšeg premijera Refika Haririja. Pa vidite, činjenica je, baš kao što je libanski Hizbullah saopštio, da je bilo bolje da se radilo o domaćem libanskom sudu. Znači, to bi zapravo značilo da ova pitanja bi se rješavala unutar libanskog pravnog sistema. Međutim, nakon što je došlo do formiranja međunarodnog suda, posebno nakon što je došlo do atentata na Refika Haririja, vidjeli smo da je donesena takva odluka i zapravo pokušali su da kažu da se formira jedan nezavisan sud u Libanu, međutim na koncu je došlo do formiranja Međunarodnog specijalnog suda. Međutim, vidjeli smo da je cijeli proces trajao 15 godina, znači 11 godina je trajao sam istražni proces. Oko 300 osoba u svojstvu svjedoka je s njima razgovarano. Hiljade i hiljade telefonskih razgovora je preslušano i pokušali su da postignu konačni rezultat. Međutim, s druge strane, opet vidimo pritisak američkih, izraelskih, britanskih medija kako bi se uspjelo ka tom pravcu, kako bi Hizbullah i Sirija bili osuđeni. Zašto? Zato što su politika Sirije i Hizbullaha zapravo protiv zapadnjačke politike u ovom dijelu svijeta. Zbog toga vidjeli smo da su formirali jednu tešku atmosferu, jer pogledajte, Evropljani, pojedine zemlje su, libanski Hizbullah, rekli da je teroristička skupina. Iako vidimo da je zapravo skupina Hizbullah dala najviše žrtava u borbi protiv terorista Daiša. Vrlo dobro znamo ko je Daiš, ko je zapravo formirao Daiš, a ko je borio se protiv Daiša da teroristi Daiša ne uđu na teritoriji Libana. Ko je zapravo učestvovao aktivno u nanošenju poraza terorističkoj skupini Daiš, vidjeli smo da je to libanski Hizbullah. Međutim, zašto su okrenuli se protiv Hizbullah? Jer pogledajte, izraelski režim kaže da su čak na određene evropske zvaničnike koji su slabiji i nemaju vlastitog karaktera, tako kažemo, primorali su ih i naveli da libanski Hizbullah proglasi terorističkom skupinom. Međutim, vidjeli smo da ovaj sud
donio odluku, presudu u kojoj se kaže da se ni na koji način, nikako, ne može dovesti do toga, dovesti Hizbullah u vezu sa atentatom na Refika Haririja. I vidjeli smo da je presuda suda u tome da ni Hizbullah, ni Sirija nisu imali nikakvo učešće u ovom teškom napadu. I zbog toga je izuzetno važna scena. Međutim, kada pogledate praksu i zapadne medije, njihov rad, kako vrše pritisak na sud, pokušavaju da dovedu do one presude koja njima zapravo odgovara. I u svakom slučaju, vrijednost ove presude jeste u tome da je 15 godina radilo se na ovom slučaju i čekali su, mnogi su čekali da zapravo sud proglasi Hizbullah i Siriju odgovorni, međutim, vidjeli smo da je presuda bila totalno drugačija, da su oni oslobođeni krivice, odnosno uopšte nije bilo ni krivice i jasno je rečeno da oni nisu učestvovali u tome. Posmatrajući dešavanja u Siriji, vidjeli smo da obično stanovništvo u Libanu vrlo dobro znaju da Hizbullah nije nikako učestvovao u tome i da zapravo oni jedan od elemenata snage libanskog Hizbullaha jeste upravo narodno povjerenje i sada je to povjerenje mnogo snažnije. Na odgovoru, znači li to da je jako važno što je presuda ovog suda izrečena upravo u ovom vrlo osjetljivom trenutku za Liban? Da, posebno tako. Važno je vrijeme jer pogledajte, Liban se nalazi u jednom prelaznom periodu. Znači, jedna vlada je dala ostavku, međutim, druga vlada je krenula sa svojim aktivnostima. Međutim, zbog snažne eksplozije u Bejrut vidjeli smo da je također jedna nova situacija. Vidimo da Liban sada ima potrebu za podrškom, za solidarnošću, za saradnjom. Potrebno je da se pronađu odgovorne osobe kako bi zapravo moglo da se krene od nule ili ispod nule, ali u svakom slučaju ka pozitivnom pravcu, jer libanska ekonomija je u teškim uvjetima. U svakom slučaju može pomoći da se osnaži jedinstvo i solidarnost, jer pogledajte, zaista postoje i radikalne grupacije koje zapravo uvijek traže bilo kakav izgovor i ja mislim da je ova presuda zapravo dovela do toga da osnaži sigurnost i jedinstvo u zemlji. Na odgovoru, isto tako čuli smo da je i libanski Hizbullah zapravo predložio da sud istraži eventualnu mogućnost umještanosti izraelskog režima u atentat na Refika Haririja. Međutim, do toga nije došlo. Zašto to sud nije prihvatio? Pa, nažalost, kao što sam već rekao, međunarodna zajednica i atmosfera u međunarodnoj sceni zapravo ide u tom pravcu. Jer pogledajte, atentat na Džemala Hašukčija, pogledajte da novac je spriječio zapravo da se dosegne pravda. Ovo je bilo ubijstvo, teror, atentat koji u potpunosti svima je jasno. Sve dobro znaju da su vlasti Kraljevine Saudijske Arabije poslale tim ubijicama u Tursku, u Saudijski konzulat u Istanbul. Vidjeli smo da šta je tamo se desilo. Hašukči nije izašao iz tog kompleksa. Međutim, zašto se nije došlo? Jer pogledajte, veliki je pritisak tu, jer Saudijska Arabija daje velike novce, petrodolare, kako bi to stišala, kako bi to zataškala. Jer postoje grupacije koje zapravo mnogo toga prebacuju s jednog mjesta na drugi. Jer pogledajte, čak i izbori u Americi kada održavaju se i republikanci i demokrati, šta prvo rade? Prvo idu ka interesima izraelskog režima i njihovi lobija kako bi zapravo mogli dobiti dozvolu da budu izabrani. Znači, vaši gledatelji vrlo dobro znaju. Pogledajte, kada je Clinton stavio svoju kapicu, jevrejsku kapicu na glavu, ili Trump stavlja jevrejsku kapicu, bilo koji od kandidata koji hoće da izađe na izbore, zapravo vidimo da stavlja kipu jevrejsku kapicu na glavu. Znači, to se sve dešava u predizbornoj kampanji. Znači, tu pokazuje i saopštava svoje službovanje Izraelu, cionistima i cionističkim lobijima. Takva je situacija i u pravosuđu, možemo reći. Vidimo da su oni toliko uticajni da ne dozvoljavaju da se te stvari, i zapravo mi vidimo da moramo zaključiti sve to. Međunarodna zajednica ide ka tome, znači, da kako Amerika zapravo... چه اتفاقی داره میفته؟ بذار به اون سبب صدا رد شد. نرفتم این سبب عجیبم نیست.
و همین رأی هم که از این دادگاه اومده بیرون، این خودش باز یک اصطلاح برگ برنده است برای افکار عمومی و ملت‌های آگاه. یدن Zahvaljujem na odgovoru. Znamo da su mnogi se nadali, zapravo željeli da Hizbulah bude proglašen krivcem. Do toga nije došlo. A kako su bile reakcije libanskih i međunarodnih faktora na ovu presudu? Pa gledajte, ovo što mi vidimo u svijetu, znači na međunarodnoj sceni, vidimo da zapravo Izrael, libanski Hizbulah ima pozitivnu ulogu i mnogobrojni su u svijetu postali i sretni i zadovoljni zbog svega toga, jer sve ovo što se dešava, dok nije bilo Hizbulaha u Libanu, izraelski režim je zapravo toliko napredao kada je napao na Liban da je bez ikakvih problema u dan dva stigao do prijestolnice Bejruta, jer pogledajte, prije Hizbulaha, vidjeli smo, cionisti su konstantno napadali, ubijali, vršili atentate, okupirali teritoriju Libana. Međutim, pogledajte, kada je Hizbulah se formirao i posebno nakon 2000. godine, kada je Izrael protjeran sa juga Libana, vidjeli smo da su mnogobrojni bili sretni i veseli zbog toga. I zaista, oni koji znaju da je Izrael okupator su sretni zbog ove presude i otvoreno zapravo gore. Na osnovu rezolucije Vijeća sigurnosti, zapadna obala rijeke Jordan je zapravo okupirana. Da ne govorimo o drugim teritorijama, nego zapadna obala rijeke Jordan je na osnovu nekoliko rezolucija, znači mnogobrojni rezolucija Vijeća sigurnosti zapravo okupirane teritorije. A Izrael otvoreno kaže da hoće da ih anektuje. I vidjeli smo da oni sve to rade, znači oni pokušavaju čak i u vrijeme koronavirusa ili posle toga da okupiraju, ne samo okupiraju, nego i da anektiraju dio okupiranog teritorija na zapadnoj obali rijeke Jordan. I opet kaže, otvoreno to kaže, oni kaže ja sam okupator, hoće da to okupiraju. Stoga, oni koji su protiv Izraela zapravo zadovoljni su zbog ove odluke i drago mi je zbog ovo što je Hizbulah proglašen nevin. Međutim, neprijatelj nastavlja svoje korake. Znači, oni sada pokušavaju da to ignorišu da i nastavljaju svoju propagandnu strukturu i aktivnosti kao što su i ranije radili, kako u Libanu, tako u regionu, tako i u svijetu. Znači, čak što više u medijima pokušavaju da to potenciraju. Zahvaljujemo na odgovoru. Naime, iako je saopćeno da Hizbulah nije krivac i da nije učestvovao i nisu pronađeni dokumenti o tome, ipak, tu je poznato ime Selima Ajaša koji je proglašen krivim. Možete li mi to malo prokomentirati? Pa vidite, 4 ili 5 osoba pripadnika Hizbulah, oni su zapravo bili pod istragom, 4 su nakon toga optuženi. Nakon toga vidjeli smo da uopšte nisu imali povezane. Prije toga je bila jedna osoba koja je ranije sa Hizbulah imala neku vezu. Da li je on sarađivao, da li je on bio prevaren, da li je prevaren od strani izraelskih grupacija ili bilo koga drugog, čak i mnogobrojne špijunsko-obavještajne agencije zapravo mogu da kaže da se radi o jednoj osobi, znači da kaže da nije postala nikakva strukturalna podrška. Jer pogledajte, britanske vlasti, američke vlasti, japanske vlasti, kineske vlasti, vidimo da zapravo nije jednu skupinu ili grupaciju. Možda oni imaju osobe pod njima kontrolu i da nešto urade što je zapravo protivno navedenim agencijama i njihovim interesima. Međutim, oni to sada pokušavaju preuveličati. A zašto to žele preuveličati? Znači, sada ako je sud to rekao, onda kaže da smo bili lažovi. Znači, međutim, to je vrlo važno. Jer pogledajte, 15 godina su oni pokušavali da to rade, znači u medijima, u informativnim kanalima, u govorima, na konferencijama, na forumima, na društvenim mrežima i su utvrdili da je Hizbulah bio aktivan u atentatu na Hrvatskoj. Međutim, sada kada vidimo da je sud rekao da je Hizbulah nevin, kako oni sada to prigledaju?
jer ako priznaju da je to su radili, onda će on reći da su oni lažovi, da su oni zapravo lagali javnosti, a to nikada neće pristati. Zbog toga oni su pokušali na drugačiji način to raditi. Prvo su rekli, znači, da sve treba da prisluškuju, sve razgovore, znači sve ono što je bilo dio istrage. Stoga oni neće pristati na to da su lagali, iako vrlo dobro, svi vrlo dobro znaju da Hizbula nije učestvovao u tome, znači čak i oni koji su ubice Džemala Hašukčija vrlo dobro znaju ko je. Međutim, u Libanu ko zapravo podržava, ko njih podržava, ko sa njima sarađuje, koje grupacije zapravo sarađuju sa izraelskim režimom, ko je zapravo, zašto oni imaju tajne veze sa izraelskim režimom, čak i ako uzmemo ubistvo Džemala Hašukčija u obzir. Znači, svi vrlo dobro znaju da je sve to. Znači, svi oni koji dobro razumiju, vrlo dobro znaju o kome se radi. Uopšte nije bilo potrebno da se formira taj sud. Jasno je ko je ubica, ko vrši atentate, ko provodi atentate. Pogledajte, sam predsjednik Trump. U svijetu to nije zabilježeno. Golan je dio Sirije. Na osnovu rezolucija Vijeća sigurnosti jasno se kaže da je taj dio Golana okupiran od strane izraelskog režima, jer istovremeno sa okupacijom zapadnog rijeke Jordan bili smo da je okupiran i dio Golanski visoravni. Međutim, Trump je rekao da ja Golan poklanjam Izraelu. Da li je to moguće? Znači, da li je moguće, znači, da je sada neko dođe i kaže, evo, ja poklanjam saveznu državu Kaliforniju Kini, ili recimo Kinu poklanjamo recimo Meksiku. Koliko je to smiješno, koliko je to ružno? I zaista to se desilo. I vidimo kako se to, znači, oni su primorali Trumpa da to kaže i da Trump pokloni sirijski Golan Izraelu. Znači, on je to potpisao i napisao. Znači, u svijetu to je nezabilježeno. Jer, i recimo, da japanske vlasti sada kažu da, recimo, savezna država Kalifornija, koja je američka, pripada Japanu. I vidjeli smo da su Amerikanci to uradili, da je to predsjednik Trump uradio. I to su te osobe. I opet kažem, zapadna obala rijeke Jordan. Opet vidimo da zvanično i premijer, i mediji, i izraelske partije kažu da će aneksija zapadne obale rijeke Jordan biti provedena. To su naše glavne smjernice, političke smjernice, i mi ćemo to uraditi. Međutim, radi se o okupaciji, kako je moguće. Znači, ovdje u Ujedinjene nacije postoje, kaže da je to okupiran teritorij, da to pripada Palestini, da je cjelokupna Palestina zapravo okupirana. Međutim, kada govorimo o zapadnoj obali, to je druga tema i zapravo vidimo da je to i ilegalno i potpuno jasno. Imamo još manje od 2 minute vremena, pa mi recite, naime, Hizbulah su uvijek nastojali stavljati na crne liste, optuživati ga za nešto što nije uradio. Evo i u ovom slučaju je dokazano da Hizbulah nije kriv. Možete li mi predvidjeti političku budućnost Hizbulaha u Libanu? Pa vidite, Hizbulah je jedna činjenica u Libanu. Čak ako govorimo i o kršćanima, ako govorimo o sunitima i šiitima, opet vidimo da simpatije prema Hizbulahu nisu samo od strane šiita, nego od cjelokupnog stanovništva. Čak šta više i kršćani i suniti podržavaju. Pogledajte, libanski parlament ima 120 zastupničke mjesta. Znači, određeni broj parlamentarnih mjesta vidimo da je zapravo u rukama Hizbulah. Međutim, druge partije također imaju, koje su možda sunitske ili kršćanske, ali vidimo da imaju dobru saradnju sa Hizbulahom. To je činjenica i to niko ne može izbrisati. Nemoguće je sada, recimo, narod primorati da drugačije glasaju. Znači, šta god da radi, da raspuste parlament, da raspuste vlast. Opet vidimo, to je isti narod koji glasa tako. Osim, naravno, ako eliminišu stanovništvo ili dovedu do nekih demografskih promjena u zemlji. U svakom slučaju, Hizbulah kaže, mi smo tu da branimo Liban i njeno stanovništvo. Niti su ikad želi da budu predsjednici, niti čelnici. Ne, oni su samo rekli, možemo da budemo odbrana. I vidjeli smo kako su branili. Ne zaboravimo i 30-dnevni rat 2006. godine. Vidjeli smo da nije došlo da je Hizbulah napadao lomače stanovništvo. Međutim, vidjeli smo da su pripadnici Hizbulaha gađali cionički režim. Vidjeli smo da čak šta više nisu gađali civilno stanovništvo, nego jednostavno samo vojne mete.
Zahvaljujemo na odgovoru i zahvaljujemo na učešću u današnjoj emisiji. Poštovani gledalci, vam hvala na pažnji i do naredne emisije. Assalamu alaikum i lijep pozdrav iz našeg Teheranskog studija. کمال علی خازر هستم، تولد 1356 در یک روستای شهرستان بوکان و حالا ساکن بوکانم و جنوبی ترین شهر استان آذربایجان غربی. مدرک تحصیلی کارشناس معماری دارم. بچه خیلی شلوغی بودم و اون موقع هم که ما میخواستیم بریم ورزش پدرم ممانعت میکرد، یعنی اصلا مخالف بود که من برم ورزش، که ممنونم از زحمت دایی بزرگوارم که اون موقع اومد هم پدرم راضی کرد هم لباسای من رو تهیه کرد واسم خرید. این برمیگرده به سال 67. اون موقع من ورزش رزمی شروع کردم زیر نظر استاد مصطفی بهرامی از دروشه کونگ فو و بعد در سال 69 استاد فتح نجفی رفتم خدمتشون و تا سال 75 که به خدمت سربازی اعزام شدم در پادگان عجبشیر با کیک بوکسینگ و مبارزات آزاد آشنا شدم و تکنیک های کیک بوکسینگ رو فرا بگیرم و از سال 78 هم به عنوان مسئول کیک بوکسینگ استان آذربایجان غربی انتخاب شدم. آشنایی بنده با استانبول برمیگرده به سال 87 که خدمت جناب آقای دکتر اکبری رسیدم و استانبول رو نزد ایشون یاد گرفتم و تا امروز هم که در خدمتتون هستیم و در این عنوان عضو تیم ملی استانبول به مسابقات آسیای قزاقستان انشالله که داره برگزار میشه اعزام میشه. اولین مسابقه رسمی من در بعد داخلی برمیگرده به سال 81 که در مسابقات کیک بوکسینگ بود. اون موقع من تونستم در مسابقات انتخابی تیم ملی که اون موقع برگزار میشد شرکت بکنم. من 6 دور قهرمان کشور کیک بوکسینگ رو دارم. موسیقی
اولین حضور من در مسابقات خارجی برمیگرده به سال 83 مسابقات 2005 کاف آزاد بلاروس که اون موقع اولین حضور من بود. بنده موفق به کسب مدال طلای اون مسابقه شدم تا سال 89 که در خدمت استاد بزرگوارم جناب آقای دکتر اکبری به مسابقات قهرمانی آسیا در رشته سامبو در کشور ازبکستان اعزام شدیم که موفق به کسب مدال نقره مسابقه شدم. سال 90 دوباره مدال نقره رو کسب کردم. سال 91 اولین مدال طلای کامبت سامبو در رشته مبارزات آزاد بنده کسب کردم و یه دید کشورهای بلوک شرق و یا کشورهای شوروی سابق به ایران باز شد و یه حساب دیگر روی ورشکار این را باز کردن. شرایط من به عنوان یک ورزشکاری که متأهل و پدر دو تا فرزنده فکر کنم به مراتب از ورزشکاری که این شرایط نداره سخت تره، چون ما باید هم حوزه کاریمون رو حفظ بکنیم توی اداره، هم بتونیم وظیفه پدری و همسری خودمون و فرزندی واسه پدر و مادرم انجام بدم و هم یک ورزشکارم که میخوام در سطح جهانی مدال بگیرم. ورزشکار ما میره در کشور گاهن که سر عنادم با نظام ما دارن، پرچم ایرانو بالاتر از پرچم اونا قرار میده. من عقیدم اینه که اینا همیشه ادامه دهنده راه شهدا بودن و دارن همون راه ادامه میدن. حسی رو بالاتر از این نمیبینم که آدم بتونه باعث خرسندی و خوشحالی مردم و خانوادهش باشه. این یه حسیه که فکر کنم بزرگترین عشق ورزشکارم همینه. میگیره و احساس میکنم به بنبست رسیدم. دور کن نماز شکر به جا میارم و همیشه خودمو در حالتی قرار میدم که بتونم اون درد دلمو با رفیق واقعی خودم بتونم ادا بکنم. همیشه هم واقعیت اینو بگم، من نتیجه گرفتم، من هر چی رو که از خدای خودم خواستم به خداوندی خدا اینو قسم میخورم که اگه دهو خواستم همیشه صدو به من داد. و اینم فکر کنم برمیگرده به دعاهای خیلی پدر و مادرم. تا دفعه اول اویه با تا دیگه نانده اول نه هرگی نیده اول دیگه ایبه سرده بیده چیه؟ هکا ایشالله بستر اخوه بیتو برکن سر دلی ایمش خوش که اوگه گل ایوه ایوه چون که زحمت بر رالی خلک چشن اونده ایلی رازیم خدای رازی بی خودم مدیون ورزش میدونم. من از ورزش، از کلمه ورزش هیچی به من نرسیده، ولی از جایگاه و اسم ورزش من همیشه خودم رو مدیون ورزش میدونم. تا آخر عمرم هم خودم و خانواده من بخوام به ورزش خدمت بکنیم فکر کنم همون دینه که واقعی خودم رو ادا نکردم. شاگرد استاد علی خواه بودم و همین افتخاری که شاگردیشون رو داشتیم تونستیم کنار ایشون هم از نظر اخلاقی هم نظر ورزشی پیشرفت کنیم و بتونیم در این سال اعزام بشیم به مسابقات. در مورد آقای کمال علی‌آذر واقعا به عنوان یه ورزشکار نمونه توی شهرستان شناخته شده است، چه از لحاظ اخلاقی چه از لحاظ ورزشی به عنوان یه نماد پیش جوانان زبانزد هستش. تون قامی طلابین نوا ما افتخاری شهر کمان بند و با کن که هر سربرز با سربرز تری کن. از لحاظ مقامی هم که شکر خدا صاحب مقام و
رکورددار این رشته هستش تو سطح بین المللی، چندین بار مقام طلای آسیا و بین المللی رو کسب کرده. اسمم عزیزه، دایی کمال هستم. خیلی هم خوشحال شدم که به باشگاه رفتن و ادامه ورزش دادن. تا اینجا هم اومدن بازم دارن ادامه میدن. من یک کاری کوچولو تونستم برای کمال بکنم، هدایتش کردم بره باشگاه. چون کسانی که وکو کمال که افتخار با شارکه یا با ملتی ایران دین نوا باعث افتخاره و انسان باعثی احساسی غرور کرد. کمال خوشوله در مقابل اون خوشو حالا گره ایمه بخاطر ملت ایران، بخاطر ایران و کاراکا و کره من افتخار نک به تنیا با من با سر تا سر ایران کره ایران و کره من نیا. ۸۹ که در مسابقات قهرمان آسیا موقعی که به حریفم باختم مسابقاتو، دخترم فیلم رو دید، ایشون گریه کرد. قضیه واسه من یک تنش ایجاد کرد که در مسابقات سال ۹۱ عکس دخترم همراه خودم برده بودم که دوست عزیزم آقای بهنام هدهدی که اهل رشتم و از قهرمانان جهانی سامبو هم هستن، ایشون عکس رو با خودشون همراه داشتن که موقعی که رفتم روی تاتامی از ایشون خواهش کردم که عکس رو به من نشون بده از کنار تاتامی. خلاصه همین منظر به این شد که من تونستم همون حریف دور قبلمو در ثانیه 28 ناکوتش بکنم. در مسابقات جهانی بلاروس که 5 ماه بعد اون برگزار شد، شرایط قرعه با اسرائیل روبرو شدم، یعنی به اسرائیل خوردم که موقعی که خاطرات خودمو تداعی کردم و دخترمو به عنوان فرزندم جلوی چشام تصور کردم و لاشه فرزندان بیگناه فلسطینی رو وقتی که از زیر آوار اینا رو در می آوردن تصور کردم، فارغ از تمام بحث‌های سیاسی و پایبندی ما به عنوان یک ورزشکار و به عنوان یک ایرانی متحد به آرمان‌های نظام، خودم رو به عنوان یک پدر مقید دونستم که با خودم تکلیف واجب شرعی دونستم که با اسرائیل روبرو نشم و موقعی هم که برگشتم مصادف بود با حمله وحشیانه رژیم صهیونیستی به نوار غزه که با چشای خودم میدیدم که فرزنده بیگناه فلسطینی‌ها را که شاید هیچ بحث سیاسی رو ندونن، شاید اصلا ندونن دینشون هم چیه، شاید اصلا بحثی به عنوان مذهب واسه اونا اصلا جز ارشای زندگیشون نباشه، بیگناه و معصومانه از زیر آوار در میآوردن، واقعا من حالم که اینجا نشستم خدمتتون به این کار خودم افتخار. فصل اسرائیل ملت فلسطین قطع عامك او مسلمان بيبنا حانا يما جو ما ناوي خوش ما ناوي من الزين ما نانيا دو تا فرزند دارم و اونایی که بچه دارن، اونایی که خودشون پدرن، فکر کنم نمیتونن از حس مادری حیوانم بگذرن. به عنوان یک اول انسان، دوم به عنوان یک پدر دو تا فرزند، واقعا هیچی به اسم بغیر از نفرن نمیتونه از من داشته باشه. نتیجتا نیم افتخار دکن که مسابقه لگل نده و هر اوش نشانه وی که قهرمانی مسابقه او. این حرکتشون به عنوان یه نماد اخلاق تو ایران شناخته میشه. درسته نتونسته بره روی رینگ و مقام اول کسب کنه، ولی این نرفتن روی رینگ خودش یه مقام طلا برای اون هم برای کشور ما. آقای کمال علیخواه آذر رشته ورزش‌های رسمی که همراه با دخترش دیگه دختر کوچولو خودش
بر روی سن میاد، اون که به پدرش افتخار میکنه، اون که به هر حال شاهد این بوده که پدرش بارها در عرصه های جهانی بین‌المللی و ملی افتخار آفریده، آنگاه که میبینه پدر بزرگش، پدر بزرگوارش با یک دشمن مواجه نمیشه به خاطر رسمیت نشناخته این رژیم غاصب افتخار میکنه. این همان معنای فرهنگ سازی اسلامی است. هدایت کننده این تکنیک ها یک سری منش های پهلوانی باشه قطعا تو اصحان اون ماندگار میشه. ما تو نمونه ورشیمون پوریای ولی داریم، تختی داریم که اینا شاید لحاظ ورزشی ما خیلی آره داشتیم که در میادین ورزشی و در سطح المپیک و جهانی به مراتب از اینا مدال بیشتر داشتن، ولی همین حرکات و همین افکار و همین منشای قهرمانی و پهلوانی اینا بوده که موندگاره و هر جای ایران که ما میریم حالا ورزشگاه به اسم تختی یا پویای ولی افتخار اینو داشتم که زیارت قبر پویای ولی هم رفتم اونجا و قبر تختی هم همین به عنوان فقط این منش پهلوانی افتخار اینو داشتم که اونجا رو زیارت کردم. من نه ایشون رو دیدم، نه هم سبک من بودن، نه هم رشته من بودن، ولی اون منش تو واسه ما الگو بوده و امیدوارم که همون از اون منش های پهلوانی قهرمانیمون انشالله که نگذاریم.